Na ovoj utakmici sastali su se igrači 2002. godišta fudbalskog kluba Petar Poča i fudbalskog kluba Bolesnikov. Žusta se borba vodila na terenima Spensa sa puno postignutih golova sa obe strane. Na utakmici istakli su se Ivan Milić iz FK Petar Poča sa 3 postignuta gola i Igor Simić iz FK Bolesnikov sa 2 postignuta gola. Konačni rezultat bio je FK Petar Poča 5, FK Bolesnikov 4. Tako šavija. Ja sam godišta 2001. U osnovu školu Đuro Jakšić i 5. sam razred. Treniram 4,5 godine i treniram za klub FK Petar Poča. Ja igram napadača. Idol mi je Cristiano Ronaldo. Počeo sam da igram zbog tate fudbal, zato što i on igra isto. Navijam za FK Partizan i volao bi da igram u FK Partizanu. Spens Liga Mali šampiona je super, družimo se, igramo se, pokazujemo svoje veštine, šta znamo, fudbal.